أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će nastaviti da govori u vezi armije koju je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu poslao u Siriju da zaustavi agresiju nad muslimanima. Spomenuo sam 3 armije u prošloj hudbi, a 4. armija je bila pod upravom Amar bin al-As radijallahu anhu. U vezi ovoga se spominje da je Hazreti Ebu Bekr poslao armiju prema Siriji pod upravom Amar bin al-As radijallahu anhu. Prije ovoga Hazreti Amar je prikupljao zekat u regiji koja se zvala Kuza. Velid bin Ukba je prikupljao u drugoj polovici tog predjela Kuza. Kada je Hazreti Ebu Bekr odlučio da pošalje razne armije prema Siriji, želio je da pošalje Amara bin al-Asa također. Ali tada trenutno Amar bin al-As je imao dužnost u zaustavljanju tih odmetnika i pobunjenika. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je dao izbor ili da ostane u Kuza mjestu ili da ide u Siriju na ispomoć muslimanima. Hazreti Ebu Bekr je poslao pismo Hazreti Amar bin al-Asu koje je glasilo: o Ebu Abdullah, želim da ti dam posao koji je dobar za tebe i na ovom i budućem svijetu, ali ako ti voliš taj trenutni posao ili tvoju šta mu je zaduženo, i to je u redu. Hazreti Amar bin al-As je odgovorio Ebu Bekru radijallahu anhu: ja sam jedna strijela Islama i poslije Allaha ti si jedina osoba koja može da ispaljuje ili prikuplja ove strijele. Onda ti možeš da odlučiš da ispališ najjaču, neustrašljiviju strijelu u pravcu odakle osjetiš kao da postoji opasnost. Drugim riječima, bio je spreman da prođe kroz apsolutno sve opasnosti radi Islama. Kada je Hazreti Amar bin al-As došao u Medinu, Hazreti Ebu Bekr mu je rekao da napravi kamp izvan Medine tako da se ljudi mogu tu da mu se pridružavaju. I tako mnogi istaknuti Kurejšije su mu se pridružili. Kada je Hazreti Amar bin al-As trebao da krene iz Medine, Hazreti Ebu Bekr je došao da ih isprati i rekao je: o Amar, ti si iskusan i mudar i dobro znaš u vezi rata.
krećeš sa istaknutim i pobožnim muslimanima u pomoć drugim muslimanima, onda nemoj da im uskratiš da te savjetuju. I ako ti daju dobre savjete, trebaš da ih koristiš. Hazreti Amar bin Alas je rekao kako bi bilo dobro od mene da potvrdim tvoje mišljenje o meni, Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Poslije ovoga Hazreti Amar bin Alas je krenuo sa armijom od 6 do 7 hiljada ljudi. Destinacija im je bila Palestina. Hazreti Amar bin Alas je pripremio bataljon od 1000 ljudi pod upravom Abdullaha bin Omara prema Bizanticima i je poslao. Ovaj bataljon se borio protiv Bizantijaca i bili su uspješni. Vratili su se sa nekoliko zarobljenika. Hazreti Amar bin Alas je ispitivao ove zatvorenike i saznao da bizantijska armija pod upravom Ruvejsa se priprema da iznenada napadne muslimane i prema ovim informacijama Amar bin Alas je pripremio armiju i kada su napali, muslimani su ih uspješno zaustavili. Onda su ih muslimani pratili i hiljadama Bizantijaca je izgubilo živote. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je poslao mnoge armije prema Siriji i mnogo se molio za njih i znao je da će Allah im pomoći i blagosloviti ih pobjedom. U ovim armijama su bili mnogi muhadžiri i ensarije i ashabi koji su učestvovali u bitci na Bedru, za koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se mnogo molio rekavši: Allahu moj, ako dozvoliš da ova mala zajednica bude uništena danas, onda tebe neće niko obožavati na ovoj zemlji, kao niko neće ostati. Zabilježeno je da je Heraklije bio u Bizantiji tih dana i kada je dobio informacije u vezi muslimana, išao je u okolinu, u okolna kao mjesta i govorio drugima i posticao ih je da se bore protiv muslimana. U vezi muslimana je rekao da su to ljudi iz pustinje koji gladuju, koji su goli i oni žele kao da vas napadnu. Onda ih je kao rekao: dočekajte ih tako da im nikada ne naupadne da vas napadnu, a vi ćete dobiti takvu opremu i pomoć i onda oni koji su vaši komandanti kao trebate da ih slušate i vi ćete biti kao pobjednici. Ovo je bio govor Heraklije da bi podstakao taj narod protiv muslimana. I onda kada je pripremio Palestince, Heraklija je otišao u Damaskus, Hins i Antakiju i radio je isto kao u Palestini. Znači govorio im je da se bori protiv muslimana. U Antakiji je bio glavni centar priprema protiv muslimana i Bizantijci su imali dvije armije, jedna je bila u Palestini, a druga u Antakija. Zabilježeno je kada je Heraklije čuo da muslimanska vojska dolazi, savjetovao je svoj narod da se ne bori, prvo je to savjetovao, i da je bolje ako daju pola sirijske teritorije i imaju kontrolu Rima. I da sklope kao ugovor mira, da je ovo bolje za njih. Bizantici su ustali i otišli. Onda je zbog ovakve reakcije njihove Heraklije počeo da priprema armiju u Hins i onda u Antakiju. I slao je razne, znači odvojene kao bataljone da pokuša i oslabi kao muslimansku armiju.
Tazarik, njegov brat je otišao sa 19.000 vojnika prema Hazreti Amar bin Asu i poslao je Đarđata da se bori protiv Jezid bin Ebu Sufjana. Slično, Keilkar je bio poslan protiv Ebu Ubejde. Karakes je bio poslat protiv Šruhabil bin Hasana. Kada je Hazreti Ebu Ubejda bio blizu Al-Đarah, nekomu je donio informacije da Heraklije je u Antakiji i da je doveo ogromnu armiju da se bori protiv muslimana, i kao armija koja nikada do sada ni njihovi preci nisu kao sakupili toliko ljudi. Hazreti Ebu Ubejda je pisao Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu, rekavši: upozoren sam da je bizantijski car Heraklije se logorovao u Antakija sa ogromnom vojskom i ljudi idu prema Herakliju od svake strane da mu se pridruže. Ja smatram da sam te trebao kao informisati u vezi ovoga, tako da ti možeš da odlučiš u vezi ovoga i kao koji su naši sljedeći pokreti. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je odgovorio: pročitao sam tvoje pismo i shvatio sam šta si mi htio da kažeš u vezi Heraklije. Njegov boravak u Antakiji je način njegovog poraza i njegove armije, a pobjeda od Allaha će stići za tebe i muslimane, onda nemoj da brineš. A to što si napisao da se ljudi pridružavaju njemu iz njegovog carstva, mi smo to već znali, jer ljudi ne mogu da se ne odazovu pozivu znači cara, niti da ga napuste bez borbe. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je dalje napisao: sva hvala pripada Allahu. Ja znam da mnogi muslimani koji se bore vole više smrt nego što neprijatelji kao vole život, i oni se nadaju Allahovoj nagradi i oni imaju veće zadovoljstvo u tome da hode Allahovim putevima, kao što drugi imaju zadovoljstvo kao u nevinim ženama i bogatstvu. Jedan od takvih boraca u borbi je bolji od 1000 mnogobožaca, znači ovi koji znači imaju zadovoljstvo da se bore na Allahovom putu. I napadni sa svojom armijom, nemoj da se boriš za muslimane koji ti se još nisu pridružili. Zaista Allah je uz tebe i ja šaljem još znači ispomoć za tvoju, znači za tebe. Neka je Allahov mir na vas. Slično je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu dobio pismo od Amar bin Alasa. Hazreti Ebu Bekr mu je odgovorio rekavši dobio sam pismo u kojem govoriš da se bizantijska vojska sakuplja. Zapamti, Allah dželešanuhu nije dao svom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pobjedu i pomoć zato što je kao poslanik imao ogromnu armiju. Naše stanje je bilo tako da bi išli u džihad uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i imali bi samo 2 konja i mijenjali bi se između sebe da jašemo i na kamilama. A na Uhudu smo bili uz časnog poslanika, imali smo samo 1 konja na kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jahao. Ali uprkos svemu Allah nam je podario pobjede. Hazreti Ebu Bekr je rekao Amaru radijallahu anhu, Amru, zapamti, onaj koji je najposlušniji Allahu dželešanuhu je taj koji ima najveću mržnju prema grijehu. Onda
budi poslušan Allahu i naredi svima prisutnima da budu poslušni Allahu dželešanu. Hazreti Jezid bin Ebu Sufjan je također napisao pismo Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu, koji mu je odgovorio: kada se budeš borio sa svojim neprijateljem, pozovi svoje ljude i žestoko im se suprotivite. Allah vas neće uništiti, jer Allah dželešanuhu me je informisao da manja armija može biti pobjednička i može pobijediti veću armiju uz Allahovo naređenje, ali ja ću također da pošaljem još muhadžira ili ovih muđahida da pomognu i neće ti više trebati kao viša ispomoć, inšallah. Neka Allahov mir na tebe. Hazreti Ebu Bekr je potpisao ovo pismo i poslao ga je. Abdullah bin Kurd, kada je stigao, poslao ga je po Abdullahu bin Kurdu. Kada je Abdullah bin Kurd stigao kod Hazreti Jezida radijallahu anhu, pročitao je pismo na glas svima. Muslimanima je ovo pismo donijelo ohrabrenje i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je tad pozvao Hazreti Hašim bin Utba i rekao: o Hašime, ti si vrlo blagoslovljen, jer ti si od onih ljudi od kojih muslimani dobivaju pomoć protiv nevjernika i od onih koji uvijek daju dobre savjete, koji uvijek žele dobro drugima i koji znaju u vezi ratnih strategija. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Hašimu, kojeg je slao na ispomoć muslimanima, rekavši: muslimani su mi pisali da im pošaljem ispomoć, idi sa svojim vojnicima, idi dok ne dođeš do Ebu Ubejde. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ustao i veličao je Allaha dželešanuhu. Onda je Hazreti Ebu Bekr rekao: zaista neki muslimani rade dobra djela, neki će biti ranjeni, neki će dati svoje živote. Allah je stavio strah u srca nevjernika, jer su se zatvorili u svoje tvrđave. Dobili smo izvještaj da je Heraklije pobjegao u neki grad blizu granice Sirije i da je Heraklije poslao veliku armiju protiv muslimana, a ja vas šaljem u ispomoć muslimanima. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je dalje govorio: Allah dželešanuhu će da im pomogne kroz vas, a neprijatelji će biti postiđeni i Allah će staviti strah u njihova srca. Neka Allah podari njegovu milost na sve vas. Idite uz Hašima bin Utbu i nadajte se blagoslovima Allah dželešanuhu. Ako budete pobjednici, onda ćete dobiti ratni plijen, a ako izgubite, onda ćete dobiti status šehida. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se vratio kući, ljudi su se okupili oko Hašima bin Utma u velikim brojevima i kada su dostigli oko 1000 ili možda malo više, Hazreti Ebu Bekr je rekao da krenu. Hašim je nazvao selam Hazreti Ebu Bekru i krenuo je. Hazreti Ebu Bekr mu je rekao: o Hašime, mi smo imali koristi od planiranja i savjeta starijih, a istrajnost, hrabrost i predanost omladine bi bio naš uspjeh. Allah je dao sve ove kvalitete u tebi. Još si mlad i ideš prema prosperitetu. Kad se sudariš sa nevjernicima, ostani čvrst i pokaži istrajnost. Zapamti svaki korak, pokret, žeđ, glad, sve će Allah da zabilježi
u dobra djela. Allah ne dozvoljava da dobra djela propadnu. Hašim je rekao, ako Allah bude želio dobro meni, zaista kao ja ću ovo da ispunim. Pomoć i moć dolaze samo od Allaha i dok god ne budem ubijen, nastavit ću da se borim. Njegov amidža Sad bin Ebi Vakas mu je rekao, o moj bratiću, koju god strijelu ili udarac uradiš, to sve treba da bude da bi postigao Allahovo zadovoljstvo. I znaj da će uskoro, da ćeš uskoro napustiti ovaj svijet i vratiti se Allahu i tvoja dobra djela će te pratiti na ahiret. Hašim je rekao, dragi moj amidža, nemoj da se brineš za mene u vezi ovoga, jer ako je moj odmor i rad i borba protiv nevjernika da bi se pokazao drugima, to je zaista moj gubitak. Drugim riječima je rekao da svako njegovo djelo je samo radi Allaha. I onda je krenuo prema Ebu Ubejdinoj lokaciji. Muslimani su se radovali njegovom dolasku. Hazreti Sejd bin Amir je saznao da Ebu Bekr radijallahu anhu planira da ga pošalje u Siriju, u džihad, kao ispomoćnu armiju. Hazreti Sejd je mislio da će armija biti pod njegovom komandom. Ali nekoliko dana je prošlo, Hazreti Ebu Bekr mu nije ništa spominjao u vezi ovoga. Hazreti Sejd je otišao kod Ebu Bekra i rekao, o Ebu Bekre radijallahu anhu, dobio sam vijest da ćeš me poslati prema Siriji, ali nisam ništa čuo od tebe i ne znam kakvo je tvoje mišljenje u vezi meni. Ako želiš da pošalješ nekog drugog kao komadanta, onda i meni pošalji s njim. Ništa mi ne bi kao više usrećilo od toga. Ako ne planiraš da šalješ nikoga, onda molim te, daj mi dozvolu da se pridružim muslimanima. Neka Allah podari veliku milost na tebe. Čuo sam da Bizantijci su sakupili ogromnu armiju. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, o Sejd bin Amir, neka najmilostiviji podari svoju milost na tebe. Ono što ja znam je da si ti skroman, dobar prema rodbini, klanjaš tahadžud, to jeste noćni namaz, sjećaš se na Allaha dželešanuhu mnogo. Hazreti Sejd je rekao, neka Allahova milost na tebe. Allah je podario još veće blagoslove meni, sve je blagoslov Allahov i njegova milost. Tako mi Allaha, ti si onaj koji govori istinu i ti stojiš čvrsto uz ispravnost i milost. I milostiv si prema vjernicima, a oštar u borbi protiv nevjernika. Daješ ispravne odluke, uvijek si pravedan prema svima. Hazreti Ebu Bekr mu je rekao, to je dosta, o Sejde, to je dosta. Rekao je, neka ti se Allah smiluje, idi i spremaj se za rat. Ja se pripremam da šaljem ispomoć armiju muslimanima u Siriji, ja te postavljam za njihovog komadanta. Hazreti Ebu Bekr je naredio da Hazreti Bilal da oglas ljudima, o ljudi, spremajte se za ekspediciju prema Siriji uz Sejda bin Amira. Kroz nekoliko dana 700 ljudi se sakupilo tu i kad je Hazreti Sejd bio spreman da krene, Bilal radijallahu anhu je otišao kod Ebu Bekra i rekao, o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako si me oslobodio u Allahovo ime da mogu da radim šta hoću i radim korisne stvari, daj mi dozvolu da idem u džihad na Allahovom putu. Dodao je da bi radije išao u džihad umjesto da čeka. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, Allah mi je svjedok da ovo je razlog zbog kojeg sam te oslobodio i ne tražim nikakvu nagradu ni zahvalu u vezi toga. Ova zemlja je široka, pa idi putem
koji izabereš. Hazreti Bilal je onda rekao: O Sidik, da li ti smeta što sam ovo rekao i nezadovoljan si sa mnom? Hazreti Ebu Bekr je rekao: Ne, tako mi je Allaha, ovo mi nije donijelo nikakvo nezadovoljstvo. Ja ne želim da ti ostaviš svoje želje radi mojih, jer tvoje želje te zovu da budeš poslušan Allahu dželešanuhu. Bilal radijallahu anhu je rekao: Ako želiš, ja ću ostati uz tebe. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je rekao: Ako ti želiš da ideš u džihad, ja ti nikada neću narediti da ostaneš uz mene. Rekao je: Ja jedno želim da ti učiš ezan. O Bilale, meni je teško meni je teško da ti budeš daleko od mene. Kako god, ovakav rastanak je neophodan, poslije kojeg se nećemo sastati do sudnjeg dana. O Bilale, nastavi da uvijek radiš dobra djela. Neka dobra djela budu hrana za tvoj put i dok god budeš živ, Allah će da ti daje zbog ovoga. A kada premineš, Allah će ti dati odličnu nagradu. Hazreti Bilal radijallahu anhu je rekao Ebu Bekr radijallahu anhu: Neka ti Allah podari najbolju nagradu od tvog brata i prijatelja. Tako mi Allaha, upute koji si nam dao u vezi poslušnosti Allahu, sabur, istinitost i dobrih dijela nisu ništa novo. Ja ne želim da učim ezan ni radi koga poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tako je Hazreti Bilal radijallahu anhu otišao zajedno sa Sejd bin Amirom. On je rekao: Ako jedino ostajem da učim ezan, onda on ne želi da ostane iza, jer njegovo srce nije moglo da skupi tu hrabrost i uči ezan poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda se poslije još ljudi došlo kod Ebu Bekra radijallahu anhu. On je postavio Hazreti Muaviju za jednog od komandanata. Naredio mu je da ide kod svog brata Jezida. Hazreti Muavija je otišao do Jezida i kada je Hazreti Muavija prošao pored Hazreti Halida bin Seida, ostatak armije mu se pridružilo. Hamza bin Ebu Bekr Hamdani je otišao do Ebu Bekra s armijom koja je iznosila blizu 1000 ili više. Hazreti Ebu Bekr je gledao u ovu armiju i bio je sretan. Rekao je: Sva hvala pripada Allahu za ove blagodati. Allah uvijek pomaže muslimane kroz ovakve ljude i podari sreću i kroz njih učvršćuje muslimane i poražuje neprijatelje. Onda je Hamza upitao Ebu Bekra: Da li ima vođa iznad mene osim tebe? Hazreti Ebu Bekr je rekao da imaju 3 vođa i može se pridružiti bilo kojim od njih trojice. Znači, kada se Hamza pridružio muslimanima, pitao je koji je od njihovih vođa najvećeg statusa i koji je imao najveću korist boravka uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao ko je najduže boravio uz poslanika. Bilo mu je rečeno Hazreti Ebu Ubejda bin al-Džarah i on mu se pridružio. Ovo je bio način kako su ljudi iskazivali ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i nakon njegove smrti, i oni bi boravili uz ljude koji bi provodili najviše vremena uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Grupe spremne za džihad su dolazile u Medinu i Hazreti Ebu Bekr bi ih slao na ispomoć. Hazreti Ebu Ubejda je redovno pisao Ebu Bekr radijallahu anhu, izvještavao ga je u vezi Bizantijaca i plemena koja su se sakupljala i pripremala za borbu protiv muslimana i tražio instrukcije šta treba da se uradi.
Hazreti Ebu Bekr je odlučio da pošalje Halida bin Velida u Siriju zbog ovih konstantnih pisama napisanih od Hazreti Ubejde. Napisao je: tako mi Allaha, kroz Halida učinit ću da Bizantici zaborave svoje šejtanske spletke. Hazreti Halid je tada bio u Iraku. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je napisao Ebu Ubejdi poslije ovoga: ja sam dao liderstvo Hazreti Halidu u vezi rata u Siriji. Rekao je: nemoj da mu se protiviš, slušaj ga i radi kako on govori. Ja njega nisam postavio iznad tebe zato što mislim da si bolji od njega, ali moje je mišljenje da on posjeduje bolje ratne mogućnosti. Neka Allah dželešanu podari i tebi i nama dobro. Zabilježeno je kada je Hazreti Halid dobio pismo od Ebu Bekra radijallahu anhu, krenuo je prema Siriji. Prema raznim hadisima se prenosi da je Halid radijallahu anhu imao 700 do 900 ili 1000 vojnika, prema nekim se kaže 6 do 9000. U svakom slučaju krenuo je prema Siriji i kada je Hazreti Halid stigao u mjesto Karakar, napao je te ljude i onda preko pustinje sa svojom crnom zastavom stigao u mjesto Sanijatul Ukhab blizu Damaskusa. U vezi ovoga se kaže da je zastava bila poslanika sallallahu alejhi ve sellem koja je zvala Ukhab i zbog te zastave ova dolina je nazvata Sanijatul Ukhab. Hazreti Halid je kampovao istočno od Damaskusa. Hazreti Ebu Ubejda je sastao se s njim i okružili su neprijatelje tog istog dana. Također je zabilježeno da Hazreti Halid nije mogao boraviti izvan Damaskusa i došao je u Kanate Busra. Kada je Hazreti Halid bin Velid došao u Busru, sve su se znači sastavile muslimanski i učinile njega svojim vođom, znači komandantom vođa te borbe je bio Hazreti Jezid bin Sufjan, jer je to bilo u Damaskusu gdje je on bio guverner i vođa. Onda su stanovnici se složili da plaćaju džiziju u zamjeni, znači da budu zaštićeni. Borba Džnadin, rečeno je da je ovo poznato mjesto u Palestini. Poslije pobjede u Busri, Hazreti Halid je uzeo Ebu Ubejdu, Hazreti Šurhabil i Hazreti Jezida bin Ebu Sufjana i otišao je iz Medine u Palestinu da pomogne Hazreti Amar bin Alasa. Hazreti Amar se nalazio u planinskom predjelu Palestine, htio je da se sastane s muslimanima, ali armija bizantijska ih je tjerala. Znači, kada su Bizantijci saznali o dolasku muslimanske armije, krenuli su prema Džnadin. Amar bin Alas je također krenuo prema muslimanskoj armiji i svi su se sastali i krenuli prema Džnadinu. Prema drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Halid prije Busre napao Damaskus. Hazreti Ukba je bio uz njega u to vrijeme. Heraklije je poslao armiju u Damaskus. Kako god, ove detalje ću spomenuti kada budem govorio o pobjedi Damaskusa. Kasnije, u svakom slučaju, Hazreti Halid i Utba su saznali da je bio plan da se presretne vojska od Hazreti Šurhabila i saznali su da je velika armija stigla u Džnadin.
Ove vijesti su zabrinule Hazreti Halida i Ubejdu jer su oni bili u borbi u Damaskusu. Hazreti Halid i Ubejda su se onda dogovorili šta da treba da urade. Ubejda je rekao da trebaju da idu prema Hazreti Šruhabilu prije nego nevjernici dospiju do njega. Hazreti Halid je rekao da bi trebali odmah da idu u Adžnadin da se bore protiv te armije i rekao je da trebaju poslati poruku Hazreti Šruhabilu i informisati ga o planovima neprijatelja i da treba da im se pridruži u Adžnadinu. Također je rekao da trebaju poslati poruku Hazreti Jezidu bin Ebu Sufjanu i Hazreti Amaru bin Alasu da se svi sastanu u Adžnadinu i da se zajedno bore protiv nevjernika. Hazreti Ebu Ubejda je rekao ovo je odličan savjet, Allah će nas blagosloviti i treba ovako da uradimo. Hazreti Halid i Hazreti Ubejda su napustili Damaskus i krenuli su u Adžnadin. Hazreti Ubejda je bio u pozadini armije. Ljudi iz Damaskusa su krenuli za njim i okružili su ga ovi Bizantijci. Ebu Ubejda je tada imao oko 200 ljudi sa sobom, što je uključivalo i žene i djecu i njihovu imovinu. Prema drugim hadisu se prenosi da je bilo 1000 konjanika koji su njih štitili, a ljudi iz Damaskusa su bili u mnogim brojevima. Velika bitka se desila kada je ovo vijest stigla do Hazreti Halida koji je bio na čelu armije. Uz konjanike vratio se nazad i otjerali su Bizantice 3 milje unazad sve do Damaskusa. U isto vrijeme Bizantijska armija je pisala drugim svojim armijama da im se pridruže u Adžnadin. Ova Bizantijska armija je putovala prema Busri da napadnu Hazreti Šruhabila. Slično sve muslimanske armije prema uputama Hazreti Halida se sakupila u Adžnadin. Bizantijska armija je pokušavala da pošalje Arape nazad, davajući im neko bogatstvo. Isto kao što su Perzijci smatrali Arape da su oni siromašni ljudi, slabo odjeveni i da su kao ostavili svoje domove zbog želje da dobiju bogatstvo kroz ratni plijen. Znači stoljećima Arapi su smatrani ljudi iz pustinje i niko im nije davao nikakav kao status. Oni su rekli Halidu ako se vratiš nazad da ćemo svakom vojniku po turban, odijelo i zlatni dinar, a komadant će dobiti kao 10 odijela, 100 dinara, a halif će mu poslati kao 100 odijela i 1000 zlatnih dinara. Oni su smatrali da su ovi ljudi znači kao banditi, da će ih se na ovaj način riješiti. Kada je ovo čuo, Hazreti Halid je odbio ovo kao jedan ponizni prijedlog i rekao na vrlo oštar način: o ljudi Bizantije, mi odbacujemo vašu ponudu blaga i smatramo je totalno nevrijednom, jer vrlo brzo ćemo imati vlast nad vašim imovinama, posjedima i plemenima. I onda kada su se oba dvije armije približile, jedan bizantijski komandant je naredio svojim vojniku koji je bio Arap. On nije bio musliman, ali je bio Arap. Bilo mu je naređeno da boravi uz muslimane jedan dan i jednu noć i da im donese informacije. Ovaj Arap je to uradio i onda se vratio tom bizantijskom komandantu. Rekao je: ako pitaš za informacije,
oni se mole po svu noć. Ako i sin vođe uradi neko zlo, bit će kao kažnjen. Ako urade blud, bit će kamenovan do smrti. Ako je ovo istina što govoriš, onda je bolje biti ukopan u zemlju nego se boriti protiv njih. To je rekao taj komandant. Sve što tražim od Boga je da nas ostavi kako jeste, niti njima da pomogne, niti nama protiv njih. Tarik, ovo je prenošeno u Tariga Tabari. U svakom slučaju ujutro su armije prišle bliže jedna drugoj. Hazreti Halid je formirao vojsku i konstantno bi hodao i provjeravao pozicije. Naredio je muslimanima da istrajno stoje i da se mnogo mole. Ako bilo ko od muslimana prođe pored njih, rekao im je, ovo je rekao ženama, da stoje iza muslimana i ako muslimani prolaze pored njih da dignu svoju djecu, i rekao je, recite im, nastavite da se borite da bi sačuvali svoju djecu i žene. Hazreti Halid bi išao od bataljona do bataljona i govorio, Allahove sluge, bojte se Allaha i borite se na Allahovom putu protiv onih koji su odbili Allaha. Ne okrećite se na svojim petama i nemojte da ostanete zaprepašteni kada vidite svoje neprijatelje. Radije krenite na njih kao lavovi, dok ih ne budete ispred vas. U stvari, dok njih ne bude ispred vas, vi ste slobodni i časni ljudi. Allah vam je podario čast nad ovim i budućim svijetom. Ne dozvolite da se prestrašite prizorom velikog broja vaših neprijatelja. Zaista će Allah poslati svoju kaznu na njih. Hazreti Halid je rekao, kada neprijatelji napadnu, uradite i vi isto. Onda je velika borba izbila. Hazreti Sejd bin Zeid se obratio ljudima na sljedeći način. O ljudi, stojite ispred Allaha, sjetite se svoje smrti i ne bježite iz borbe tako što ćete zaraditi vatru džehennemsku. Ovi koji štitite vjeru i učite Kur'an, budite strpljivi. I kada je jaka borba započela, Bizantinci su se razbježali i kada su stigli, Vardan se obratio svom narodu i rekao, ako situacija ostane ovakva, i zemlja i bogatstvo će biti vam oduzeti. Bolje je da i sada očistimo svoja srca od loših dijela. Mi nikada nismo ni pomislili da će ovi arapski čobani koji nemaju ni odjeće na sebi boriti se protiv nas. Suša i neplodnja ih je poslala prema nama i sada ovdje uživaju u voću i povrću, u hljebu od pšenice umjesto ječmenog, umjesto sirćeta jedu med, smokve i tako dalje. Kada je pitao za savjet od svojih komandanata, oni su mu predložili da nekako zarobe kroz pletku muslimanskog vođu i da ga ubiju, tako će da poraze muslimane. I rekao je da pošalje 10 vojnika da se sakriju. Kada muslimanski vođa kao bude pozvat na pregovore, tada trebaju da ga ubiju iznenada. I tako je bizantijski vođa poslao vrlo rječitog izaslanika muslimanima. Kada je došao tamo, rekao im je glasno, o Arapi, zar vi ne želite da zaustavite ovo krvoproliće? Mi smo se borili da uspostavimo mir i vaš vođa treba da dođe i pregovara u vezi ovoga. Hazreti Halid radijallahu anhu je došao i rekao, reci nam zašto si došao, ali budi vrlo oprezan i govori istinu.
On je rekao, došao sam radi toga zato što je naš vođa, on ne voli krvoproliće i pun je tuge za onima koji su već poginuli. I on je takvog mišljenja da želi da potpiše sporazum mira. Ovaj izaslanik dok je govorio sa Hazreti Halidom, Allah je ispunio njegovo srce istinom i rekao je plan njegovog vođe, tražeći zaštitu za sebe i svoju porodicu. Rekao je Hazreti Halidu u vezi plana i da ga planiraju ubiti. Hazreti Halid je rekao, ako ovo bude istina što si rekao, mi ćemo te zaista zaštititi tvoju porodicu. Izaslanik je tada otišao i rekao da će Hazreti Halid da dođe na to razgovaranje, na pregovor. Njegov vođa je bio presretan i naredio je 10 vojnika da izvrše dogovoreni plan. Hazreti Halid je znao u vezi ovog plana i poslao je svoju desetoricu sa Hazreti Zirara, konjanika, na istu lokaciju. Muslimani su stigli tu, ubili su ove Bizantice i maskirali su se na njihovo mjesto. Hazreti Halid je otišao i sastao se sa njihovim vođom. Oba dvije armije su tad stajale spremne za borbu. Bizantijski vođa je došao. Hazreti Halid mu je rekao, ako primiš islam, onda ćete postati naša braća, ili nasuprotno treba ćete da plaćate džiziju, ili se pripremite za borbu. Bizantijac je vođa se je nadao da su njegovi vojnici blizu i onda je izvadio mač, uhvatio ga oba dvijema rukama. Hazreti Halid se je također borio. Bizantijac je zvao svoje ljude da dođu na ispomoć, jer je on uhvatio muslimanskog vođu. Kada su ovo čuli, časni ashabi su izašli i izvadili su svoje mačeve i došli su prema njemu. Verdan je mislio da su ovo njegovi ljudi, ali kada je vidio Hazreti Zirara, bio je zaprepašten i onda Hazreti Zirar i ostali ashabi su ga ubili. Kada su Bizantijci čuli o smrti njihovog vođe, bili su iznenađeni. Borba je izbila. Drugi vođa Bizantijac je vidio kako se muslimani bore i naredio je da mu se platno sveže oko glave. Ljudi su ga pitali zašto on to hoće. Rekao je, danas je takav dan da ne želim da budem svjedok ovome. Nikada nisam vidio ovakve poteškoće. Prenosioc govori da kada su muslimani odrubili njegovu glavu, bila je zamotana u platno. U ovoj bitci Bizantijaca je bilo oko 100.000, a muslimana je bilo 30.000. Prema drugim hadisma bilo ih je kao 35.000 muslimana u toku ove borbe. 3.000 Bizantijaca je ubijeno, a njihova poražena armija je tražila utočište u raznim mjestima. Posle pobjede u Adžnadin, Hazreti Halid je informisao Ebu Bekra radijallahu anhu u vezi ovoga preko pisma koje je glasilo: neka je mir na tebe, želim da te informišem da se borba desila između nas i idolopoklonika i oni su sakupili ogromnu armiju u Adžnadinu. Oni su visoko držali svoje krstove i knjige i kleli su se Allahom da neće pobjeći dok ne budu totalno uništeni ili istjerani. I mi smo krenuli sa potpunom vjerom u Allaha i stavili smo potpunu vjeru u njega. Prvo smo se borili strijelama, pa smo onda izvadili mačeve i borili smo se protiv njih vremenski otprilike dok jedna
kamila se može da zakolje i pripremi. Allah je onda poslao pomoć i ispunio svoje obećanje. Nevjernici su pobjeđeni i bilo ih je ubijenih na raznim mjestima. Sva hvala pripada Allahu koji je dao pobjedu svojoj religiji, a osramotio je neprijatelje i pobrinuo se za svoje prijatelje. Kada je ovo pismo pročitao, Hazreti Abu Bekr je bio pred smrt. Ove vijesti su mu donijele radost i rekao je: sva hvala pripada Allahu koji je pomogao muslimane i koji je dao hlad mojim očima kroz ovo. Postoje razna mišljenja kada se ova borba desila. Neki kažu da se desila u vrijeme hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, neki govore da je bila u 13. hidžretskoj, u 20, 24 ili 34 dana prije smrti Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu. Prema nekima ovo se desilo u 15. hidžretskoj u vrijeme hilafeta Hazreti Omera. Prema našem istraživanju najvjerovatnije borba se dva put desila u Adžnadeinu. Prvo u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu u 13. a drugi put u vrijeme Omera radijallahu anhu. Jer u historijskim knjigama se spominje da u 13. poslije hidžre komandant je bio Halid bin Velid radijallahu anhu, a u 15. poslije hidžre da je komandant bio Hazreti Amar bin al-As. Allah najbolje zna. Pobjeda Damaskusa i ti detalji će biti spomenuti na budućoj hudbi, inša Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.